U Srbiji će u subotu tokom dana biti sunčano i toplo vreme. Ujutru po kotlinama jugozapadne Srbije na Pešterskoj visoravni očekuje se kratkotrajna magla. Vetar će biti slab i umeren, u planinskim predelima povremeno jak, severoistočni i istočni. Najniža temperatura biće od 10 do 18, najviša dnevno od 27 do 31 stepena. U našem kraju biće sunčano i toplo. Vetar će biti slab i umeren, istočni, najniža temperatura od 14 do 18, a najviša oko 30 stepeni. U Srbiji će narednih dana biti sunčano i toplo sa dnevnom temperaturom na većini mjesta od 29 do 33 stepena. Biometeorološke prilike pogodovat će većini hroničnih bolesnika. Oprez se ipak savjetuje osobama sa srčanim tegobama. Moguće su blaže meteoropatske reakcije.